je Ukrajina rat, najnovije vesti. Guverner Sevastopolja hitno se oglasio. Oborene letelice, u toku su napadi, sve snage su u pripravnosti, molim vas. Dronovi napadaju grad Sevastopolj na Krimu, a protivvazdušna odbrana je već oborila dve letelice, rekao je danas guverner grada Mihajl Razvožajev. Upravo sada dejstvuje naša protivvazdušna odbrana. U toku je napad dronova. Prema preliminarnim informacijama, dve bespilotne letelice su već oborene. Sve snage i službe su u pripravnosti, napisao je Razvožajev na Telegramu, prenela je agencija TAS. Dodao je da civilni objekti nisu oštećeni. Molim vas, ostanite mirni, rekao je gubernator. Prethodno su dronovi oboreni iznad Sevastopolja 1. i 8. novembra, podsjetila je ruska agencija.